правду, його нього гімна. Аліза. Izudin Ahmetović, kakav nam on spektakl priprema. Neka se zna taj datum. Slavio je na Vlasinju Nedinovoj Korini sa svojim Brizanom. I uče je kod Surije Husića, tako pobjeda bila. Čestitamo Izudine. Ode, ode, gotovo je. Još jedni odršeni kukurazi. Dragašao, braće Andrić, Zeko Malj, Borisa Tenasić.